Prijave se mogu podneti u filijalama, odnosno službama i ispostavama Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, a nepoštovanje roka smatra se prekršajem za koji su predviđene novčane kazne od 10 do 800.000 dinara za poslodavca, od 2.500 do 50.000 za odgovorno lice. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava sve poslodavce da je krajnji rok za predaju obrazaca M4, odnosno stanje o stažu i zaradama, 30. april 2013. godine za 2012. godinu. Svi oni koji ne predaju u datom roku svoje obrazce M4, protiv njih će podneti prekršajne prijave u roku od naredna 2 meseca, tako da obraćam svim poslodavcima da su dužni da dostave svoje dokumente 30. aprila 2013. godine. Htio bih još napomenem da svi poslodavci mogu izvršiti preliminarnu provjeru svojih podataka tako što će ući u sajt Republičkog fonda PIO i provjeriti svoje podatke u kompjuteru da ne bi da kasnije došlo do nekih zabune i grešaka. U postupku preliminarne kontrole prijave sistem automatski proverava podatke i ukazuje na greške, tako da nakon toga poslodavac može da bude siguran da su pripremljeni obrasci ispravni i da neće biti vraćen sa šaltera fonda kada ih dostavi u štampanoj formi.